Sharik. Bekala Sharik. Evo, alhamdulillah, nakon što smo izašli iz našeg hotelskog smještaja, evo, naši muatemiri polako idu prema Bejtullahu i odmah smo tu, evo, na platovu Harama. Dakle, kao što smo i obećali, naš hotelski smještaj su uz sami Haram i na tome ćemo, ako Bog da, nastojati da ostanemo sve dok budemo organizovali ovakve odlaske kako na hadž i na umru, jer blizina hotelskog smještaja do Harama se teško može mjeriti sa bilo kakvom cijenom. E, to je dakle ulaz u hotelski smještaj neposredno blizini Harama. Idemo sad ovdje, inšallah, izvijemo papuče, ok? Izvijemo papuče, stavimo pod kazuho ili kesu, uđemo desnom nogom i kažemo Bismillahi Allahu Ekber, Allahumme, gospodaru moj, iftah li, otvori meni, evvabe rače, vrata tvoje milosti. To je dola kad se ulazi u svaku banu, a o harem pogodno. Dakle, sad ćemo puta proći vamo, desnom nogom, salavat na poslanika, proučite naša tu Evo, sad došli smo u Haram, sad idemo dalje. Sad morate pogledat. Sad kajete Bismillahi Allahu Ekber, La ilaha illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Walillahi l'ham. Thank you.
Pa mi smo nazivali. Uvijek su prvi susreti sa Bejtullahom ostali nezaboravni, a kako i ne bi, kad čovjek ugleda ovo zdanje. La haula wala kuvvete illa billah. Gospodaru naš, hvala ti na tvojoj blagodati, da si nam olakšao da dođemo na ovo časno mjesto. Da se rekao da je...